Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je Miroslava Jenču, pomoćnika generalnog sekretara Ujedinjenih nacija za Evropu, Centralnu Aziju i Ameriku i izrazio zabrinutost zbog nastavka jednostranih poteza Prištine kojima se vrši konstantan pritisak na srpsko stanovništvo. Otvoreno sa Miroslavom u ulozi Ujedinjenih nacija u stabilizaciji prilika i očuvanju mira u regionu, ali i na globalnom planu. Detaljno sam informisao uvaženog sagovornika o situaciji na Kosovu i Metohiji i izrazio zabrinutost zbog nastavka jednostranih poteza Prištine koji za cilj imaju konstantan pritisak na srpsko stanovništvo uz grubo kršenje svih prava koja predstavljaju i temelje vrednosti samih Ujedinjenih nacija, objavio je Aleksandar Vučić na Instagramu. Predsednica Narodne skupštine Republike Srbije Ana Brnabić razgovarala je danas sa ambasadorom Francuske Pierreom Košarom o pokretanju političkog dijaloga radi unapređenja izbornih procesa i jačanja demokratije. Razgovarali su i o formiranju radne grupe koja radi na implementaciji preporuka ODIHR-a, saopšteno je iz parlamenta. Ambasador Košar uputio je čestitke predsednici Brnabić povodom preuzimanja nove dužnosti, izražavajući nadu da će njen mandat dodatno ojačati odnos između dve zemlje. Ministar trgovine Srbije Tomislav Momirović izjavio je danas da sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom koji stupa na snagu 1. jula otvara za Srbiju tržište od 6,5 miliona ljudi. To nije šansa, to je mnogo više od toga, poručio je Momirović i dodao da mogućnost nije mala i da je ekskluzivna. Momirović je rekao da je to šansa za proizvode iz Srbije, za evropske proizvode, za izvoz na tržište koje snažno raste. Na sajtu Ministarstva trgovine postoji tabela koja pokazuje svih 20.000 artikala na koje se sporazum odnosi i od kojih će 60% odmah moći da se izvoze bez carine, rekao je Momirović. Učenici 8. razreda osnovnih škola u Srbiji polagali su završni ispit iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Završni ispit koji je počeo u 9 časova završen je u 11 sati i održan je u isto vreme u celoj Srbiji. Preliminarni rezultati završnog ispita na nivou škole i portalu Moja srednja škola biće objavljeni u subotu 22. juna. Učenici i njihovi roditelji imaju pravo na prigovor koji je moguće podneti neposredno u školi ili elektronskim putem. Objavljivanje konačnih rezultata završnog ispita biće 25. juna, a raspodela po srednjim školama i obrazovnim profilima 2. jula. Topli vazduh iz Afrike širi se preko Sredozemnog mora ka Balkanu. Meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda Slobodan Sovilj navodi da pik tog toplotnog talasa možemo očekivati od četvrtka do subote sa temperaturama od 35 pa do čak 40 stepeni. Do kraja sedmice u mnogim predelima Srbije očekuju se tropske noći, pre svega u urbanim sredinama, što znači da se maksimalne temperature neće spuštati ispod 25 stepeni. Sutra maksimalna dnevna od 35 do 37 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.